Ovo su vesti televizije 4S, ja sam Bratislav Lekić i na početku sledi pregled događaja koji su obeležili ovaj 8. aprilski dan. U prethodna tri dana dostižemo maksimum broja obolelih od koronavirusa u Jablaničkom okrugu. Svi koji su iz Leskovačke bolnice prebačeni za Niš su u hali Čajir. U Bojniku potvrđen još jedan slučaj zaraze koronavirusom. U poslednja tri dana beležimo maksimum po broju zaraženih od COVID-19 u Jablaničkom okrugu, rekla je na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije direktorka Zavoda za javno zdravlje, doktorka Aleksandra Nikolić. Da pogledamo. U poslednja tri dana dostižemo maksimum broja registrovanih slučajeva obolelih od koronavirusa. Trend oboljevanja se očekuje i u narednih 10 dana, rekla je na sednici kriznog štaba za vanredne situacije doktorka Aleksandra Nikolić, direktorka Zavoda za javno zdravlje u Leskovcu. Ona je podvukla da je od poslednjeg izveštavanja štaba za vanredne situacije 5. aprila ove godine prisustvo COVID-19 potvrđeno još kod 35 lica. Od toga u gradu Leskovcu kod 33 osobe, što statistički iznosi 94,2%. Ona je napomenula da je Zavod za javno zdravlje u poslednjih 48 sati otkrio 35 novoobolelih, čak 342 kontakta. Doktorka Nikolić je naglasila da ovako veliki broj kontakata pokazuje da postoje uslovi za prelazak virusa sa izvora infekcije na osetljivu zdravu populaciju kako u posmatranoj grupi tako i šire, zbog čega se očekuje i rast broja obolelih na našoj teritoriji. Od 67 potvrđenih slučajeva COVID-19 obolelih sa teritorije grada Leskovca je do dana 62, sa teritorije opštine Vlasotince i Medveđa po dvoje, sa teritorije Bojnika jedno lice. Distribucija obolelih prema polu pokazuje da je 52% muškog i 48% pacijenata ženskog pola, a prosečna starost je 49,2 godine. Doktorka Nikolić je podvukla da sve zdravstvene ustanove sprovode prošireno testiranje i ono će se sprovoditi u opštoj bolnici, Zavodu za javno zdravlje i svim domovima zdravlja na teritoriji Jablaničkog okruga. Grupe za testiranje su određene prema stepenu prioriteta, tako da su na prvom mestu pacijenti na hospitalizaciji, zatim zdravstveni radnici, lica koja su bila u bliskom kontaktu sa potvrđenim slučajevima COVID-19, u drugoj grupi su sva rizična lica koja imaju pridružene bolesti, a u trećoj putnici i učesnici u međunarodnom saobraćaju, zaključila je Nikolićeva. Ono što je najbitnije, trenutno se čekaju rezultati za 49 testiranih lica. Zavod za javno zdravlje nastavit će da prati i istražuje sve konkretne slučajeve zaraženja lica, a kako je napomenula Nikolićeva, od početka epidemije pod zdravstveni nadzor stavljeno je 923 lica, od toga u Leskovcu njih 858. Broj lica koja su stavljena u kućnu izolaciju, a koja su u Srbiju došli iz inostranstva, na teritoriji grada je 827, a sa teritorije okruga 1006, rekla je Aleksandra Nikolić. U prethodna tri dana dostižemo maksimum broja registrovanih slučajeva obolelih od COVID-19, a trend porasta oboljevanja se očekuje i u narednih 10 dana. Od poslednjeg izveštavanja Gradskog štaba za vanredne situacije grada Leskovca 5. aprila 2020. prisustvo novog koronavirusa potvrđeno je još kod 35 lica, od toga u gradu Leskovcu kod 33 lica, što iznosi 94,2%. Napominjemo da je Zavod za javno zdravlje u poslednjih 48 sati otkrio od tih 35 novoobolelih čak 342 kontakta. Ovako veliki broj lica koje su ostvarivala kontakte nam pokazuje da postoje uslovi prelaska virusa sa izvora infekcije na osetljivu zdravu populaciju, kako u posmatranoj grupi, tako i šire, zbog čega se očekuje i rast broja obolelih
na našoj teritoriji. Od 67 potvrđenih slučajeva COVID-19 do danas sa teritorije grada Leskovca je 62, sa teritorije opštine Medveđa i Vlasotinca po dvoje i sa teritorije opštine Vojnik jedno lice. Teritorijalna distribucija obolelih pokazuje da je Leskovac zastupljen sa 92,53 obolelih od ukupnog broja na području okruga. Distribucija obolelih prema polu je 52% muškog i 48% ženskog pola, a prosečna starost je 49,2 godine, što se dalje uklapa u dobnu grupu radno aktivnog stanovništva. Sve zdravstvene ustanove sprovode prošireno testiranje i ono će se obavljati u opštoj bolnici, Zavodu za javno zdravlje i svim domovima zdravlja na području Jablaničkog okruga. Grupe za testiranje su određene na osnovu stepena prioriteta, tako da su na prvom mestu pacijenti na hospitalizaciji i zdravstveni radnici, zatim lica koja su bila u bliskom kontaktu sa potvrđenim slučajima COVID-19. U drugoj grupi su sve rizične kategorije, odnosno lica koja imaju pridružene bolesti, a u trećoj putnici i učesnici u međunarodnom saobraćaju. Trenutno se čekaju rezultati za 49 testiranih lica. U cilju sprečavanja širenja epidemije COVID-19, Zavod za javno zdravlje Leskovac i dalje će aktivno istraživati sve kontakte lica kod kojih je postavljena dijagnoza ove bolesti. Od početka epidemije, epidemiološkim istraživanjem kontakata pod zdravstveni nadzor stavljeno je 923 lica, od toga Leskovac 858. Broj lica koje su do sada stavljena u kućnu izolaciju nakon ulaska u Republiku Srbiju sa teritorije grada 827, a sa teritorije Jablaničkog okruga je 1006. Zavod za javno zdravlje u kontaktu sa drugim zdravstvenim institucijama u gradu, Jablaničkom okrugu i Srbiji i nastavit će da prati stanje vezano za epidemiološku situaciju, rečeno je ovom prilikom. Svi pacijenti iz Leskovačke bolnice koji su prevezeni u Niš nalaze se u hali Čair i kako nam je rekao direktor Leskovačke opšte bolnice dr. Nebojša Dimitrijević, njihovo stanje je stabilno. U bolnici u Leskovcu je sa sumnjom na koronu trenutno 36 ležećih pacijenata, jer je u toku noći i jutra primljeno još 9 pacijenata koji su testirani i čiji se rezultati očekuju. Noće smo stigli da prevezemo sve pacijente, pa ih prevozimo i danas, jer dolazi do zagušenja na infektivnoj klinici u Nišu, pošto ona prima pacijenti iz 6 regiona. Preveženo je 5 do 6 pacijenata i dok se oni ne prime, ne vozimo druge. Tamo se utvrđuje da li pacijent dalje ide na infektivnu kliniku ili u halu Čair, istako je dr. Nebojša Dimitrijević, direktor opšte bolnice u Leskovcu. Prema informacijama koje ima Dimitrijević, svi pacijenti iz Leskovca su za sada u hali Čair, ali zbog preporuke Ministarstva zdravlja, svi oni koji su pozitivni na koronavirus moraju biti prebačeni za Niš. Na sednici štaba za vanredne situacije koja je održana danas doneta je preporuka o e-poslovanju i plasmanu poljoprivrednih proizvoda na teritoriji grada i šire, a sve to u dogovoru sa resornim ministarstvom i poljoprivrednom savetodavnom stručnom službom u Leskovcu. Postupajući po zaključku Gradskog štaba za vanredne situacije grada Leskovca od 3. aprila ove godine, a koji se odnosi na angažovanje plasmana poljoprivrednih proizvoda poljoprivrednih proizvođača sa teritorije grada Leskovca, Odeljenje za privredu i poljoprivredu izdalo je odgovarajuće zaključke. U njima se navodi da svi poljoprivredni proizvođači koji imaju proizvodnju i ponudu proizvoda na veliko mogu svoju robu plasirati putem elektronske prijave na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, a unos podataka vršit će savetodavci poljoprivredne savetodavne i stručne službe uz konsultaciju sa resornim ministarstvom i Odeljenjem za privredu i poljoprivredu, kazao je šef ovog odeljenja Dejan Cakić. Na ovaj način, kako je dodao, bit će sastavljen registar celokupne ponude i potražnje, a i omogućen prevoz i distribucija robe.
Postupajući po zaključku Gradskog štaba za vanredne situacije grada Leskovca od 3. aprila 2020. godine, a koji se odnosi na aktivno angažovanje u rešavanju problema plasmana poljoprivrednih proizvoda poljoprivrednika sa teritorija grada Leskovca, Odeljenje za privredu i poljoprivredu Gradske uprave grada Leskovca izdaje sledeće obaveštenje. Svi poljoprivredni proizvođači koji imaju ponudu i prodaju poljoprivrednih proizvoda na veliko mogu svoju robu plasirati putem elektronske prijave na sajtu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede www.agroponuda.com. Unos ponuda poljoprivrednih proizvoda u sistem vrše savetodavci Poljoprivredne stručne savetodavne službe grada Leskovca uz prethodnu konsultaciju putem telefona 064 811 0752 i broj 064 64 54 736. Očekuje se razvoj platforme agroponude www.agroponuda.com i za proizvođače manjih količina poljoprivrednih proizvoda. S obzirom da se preko Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pravi elektronska pijaca za celu Srbiju, a napominjemo da kretanje robe nije zabranjeno u vanrednoj situaciji, gde ćemo imati mogućnost povezivanja svih onih proizvođača koji žele da prodaju, lica koje žele da kupe, ali i onu kategoriju neposrednika, posrednika, to jest koji se sprema da to prevezu, potrebno je sačekati da se do kraja nedelje stavi u funkciju ovakav vid ponude i potražnje, to jest sistem koji će povezivati prodavce, kupce i one koji su spremni da dostave tu robu putem cele Srbije. Svi poljoprivredni proizvođači koji su u dosadašnjoj praksi svoju robu plasirali trgovinskim lancima i lokalnim prodavcima prehrambenih proizvoda na teritoriji grada Leskovca, preporučuje se da nastave sa takvom praksom uz istovremeno praćenje realizacije napred navedenih aktivnosti u pogledu formiranja elektronske pijace. Napominjemo da na ovaj način Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede kao i grad Leskovac aktivno učestvuju u rešavanju problema plasmana poljoprivrednih proizvoda u uslovima vanrednog stanja koji se bazira isključivo na povezivanju ponude i potražnje bez uticaja na cenu, plaćanje i rokove isporuke, što je stvar neposrednog dogovora kupca i prodavca. Kako je zaključio Cakić, na ovaj način biće normalizovano snabdevanje stanovništva i plasman poljoprivredne robe primarnih proizvođača. Javno preduzeće Dom u Leskovcu zakup svog poslovnog prostora prilagodit će uslovima vanrednog stanja. Odlučeno je na osnovu preporuke na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije grada Leskovca. Na današnjoj sednici štaba za vanredne situacije grada Leskovca doneta je preporuka na osnovu koje se preporučuje javnom preduzeću za stambene usluge Dom Leskovac da od 1. aprila ove godine pa do okončanja vanrednog stanja zakupcima koji obavljaju delatnost u njihovim lokalima zakupninu fakturišu prema ugovoru o zakupu poslovnog prostora, a ostalim zakupcima koji su privremeno obustavili ili obavljanje delatnosti ponude dve mogućnosti. Prvo, da se zakup plati do 31.12.2020. godine uz popust od 50% od predviđene zakupnine ili da se ceo iznos zakupnine tokom 2021. godine plati na 12 mesečnih rata. Preporučuje se javnom preduzeću za stambene usluge Dom Leskovac da od 1. aprila 2020. godine pa do okončanja vanrednog stanja zakupcima koji obavljaju delatnost zakupninu fakturišu prema ugovoru o zakupu poslovnog prostora, a ostalim zakupcima koji su privremeno obustavili obavljanje delatnosti za vreme vanrednog stanja ponude dve mogućnosti. Da se zakup tokom vanrednog stanja plati do 31.12.2020. godine uz popust od 50% od ugovorene zakupnine, ili da se celokupan iznos zakupa iz vremena vanrednog stanja plati tokom 2021. godine na 12 mesečnih rata. Pod 2. Za realizaciju ove preporuke nadležan je organ upravljanja javnog preduzeća za stambene usluge Dom Leskovac. Za izvršenje ove preporuke staraće se javno preduzeće Dom Leskovac.
Grad Leskovac otvorio je devizni i dinarski žiro račun za pomoć u borbi protiv virusa COVID-19. Gradonačelnik Leskovca i komandant gradskog štaba za vanredne situacije Goran Cvetanović je obavestio javnost da su otvoreni dinarski i devizni računi za dobrovoljne uplate svih građana dobre volje koji žele da daju svoj doprinos borbi protiv zarazne bolesti COVID-19. Teška vremena poput ovog u kojem se čovečanstvo danas nalazi na test stavljaju ne samo zdravstveni i celokupni društveni sistem, već i našu humanost, jedinstvo i solidarnost. Svako od nas je dužan da u skladu sa svojim mogućnostima pomogne svojoj društvenoj zajednici. Iz tog razloga otvoren je dinarski račun broj 840-5065741-89 i devizni račun 840-33071-28 na koje svi građani dobre volje mogu da uplate svoje donacije. Sav prikupljeni novac koristit će se za unapređenje naše zajedničke borbe protiv zarazne bolesti COVID-19. On je naglasio da su do sada mnoge firme koje posluju na području grada Leskovca pokazale svoju društvenu odgovornost i humanost raznim donacijama u vidu zaštitne opreme, dezinfikacionih sredstava i odeće, ali i novčanih sredstava, i izrazio svoju zahvalnost u ime svih građana Leskovac i u svoje ime na velikodušnim donacijama i pozvao sve druge humane ljude da pomognu svom gradu i državi. Danas je 8. april, Međunarodni dan Roma. Tim povodom čestitku Romima uputio je gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović. Svim pripadnicima romske populacije čestitam Svetski dan Roma. Želim puno zdravlja, sreće i uspeha. Želim da zajedničkim snagama pobedimo koronavirus. Želim da, kao što smo prošle godine završili mnoge ulice gde je romska populacija dominantna, kao što je Sutjeska ulica, kao što je Radanska ulica, kao što smo pravili plan za Slavka Zatanovića, kao smo dali dozvolu za izgradnju crkve, kao što ćemo omogućiti veliki broj pomoći socijalno ugroženim ljudima. Siguran sam da ćemo u narednom periodu mnogo više uraditi za romsku populaciju, jer vi sada znate da smo u planu da u najveće naselje u Podravci pravimo kanalizaciju, vodovodnu mrežu, a onda sledi asfaltiranje ulica i siguran sam da je romska populacija biti zadovoljna našim stavom, jer su oni to zaslužili. Grad Leskovac je sa romskom zajednicom i u ovom teškim trenutcima. Pa znate, pre 20 godina smo bili zajedno na ratište, ja kao lekar i mnoga moja braća pripadnici romske populacije i zajedno se izborili sa vidljivog neprijatelja. Ovo je mnogo teža borba, nevidljiv neprijatelj, ali sam zahvalan romskoj populaciji koja kad prođe vidi da nosi zaštitne maske, nosi preventivna sredstva. Siguran sam da imaju dovoljno svest da znaju da samo zajedničkim snagama, jedinstvom, ljubavlju i ulaganjem u zdravstvo možemo pobediti nevidljivog neprijatelja. Zato im želim puno zdravlja, puno sreće i njima i njihovim porodicama. Na teritoriji opštine Bojnik registrovan je još jedan slučaj zaraze koronavirusom. Kako kaže u štabu za vanredne situacije, potvrđen je još jedan slučaj zaraze koronavirusom u opštini Bojnik. Reč je o ženi starosti 52 godine. Na teritoriji Bojnika u ovom trenutku se nalazi u samoizolaciji 76 osoba. U Bojniku se svakodnevno preduzimaju mere i na zaštiti stanovništva pranjem i dezinfekcijom ulica i prilaza svim institucijama i zdravstvenim ustanovama. U dogovoru sa društveno odgovornim kompanijama, a i sopstvenim sredstvima, nabavljaju se i zaštitne maske i dele institucijama, trgovinama i stanovništvu. Na kraju vesti još jednom osvrt na događaje koji su obeležili dan za nama. U prethodna tri dana dostižemo maksimum broj obolelih od koronavirusa u Jablaničkom okrugu. Svi koji su iz Leskovačke bolnice prebačeni za Niš su u hali Čair. U Bojniku potvrđen još jedan slučaj zaraze koronavirusom. Pratili ste vesti televizije 4S, ostanite kod kuće i uz naš kanal.